Solin je na ovom zapadnom kraju, a drugo brdo koje dominira Kostelin je Sopalj iznad Bakarskog zaljeva. Prapovijesna gradina i Solin je isto prapovijesna gradina, samo je reinfortificirana u kasnoj antici u 3. i 4. stoljeću nakon Krista. I to je dio projekta koji je financiran? Klaustra Plus financira više partnera, općina Kostrena i partneri preko projekta prekogranične suradnje Interreg Hrvatska-Slovenija. Znači, šta se radi sada? Sada kopamo jedan mali dio zapadnoga kraja bedema, gdje on zapravo završava na prirodnoj strmoj padini i na tom mjestu gdje je on u teško oštećenom stanju, zato što su ovdje bile žestoke operacije krajem Drugog svjetskog rata, tako da su artiljerijskim pogocima zapravo uništeni dobri dijelovi tih zidanih struktura. I u izvornom obliku to su bili ovako zidovi, to je znači... Ne, izvorno su zidovi bili, imamo 4 kule, ovo je jedna od njih, ovo je jedna prolazna kula, znači kula je imala prizemnu etažu i gore još kat sa krovom. Svaka kula, znači zidovi su širine 2 metra, do sada su istraženi u dužini od 125 otprilike metara. Širine 2 metra, a izvorno po količini kamenja pod zidu se hodalo, bila je visina negdje između 3 i 5 metara. Najmanje 3, a vjerojatno i više. S obzirom na količinu urušenog materijala, najvjerojatnije oko 5 metara je bila visina zida. Tako da je to bilo vrlo vidljivo iz daleka. Danas taj dojam nemate jer je sađena borova šuma koja je sađena pred Drugi svjetski rat. Tako da je pogled dijelom zaklonjen, ali izvorno to je bila golet i tu je pružao se fantastičan pogled na uvalu Martišnica, koja je bila zapravo alternativna luka antičke Tarsatike. Jer znate da antička Tarsatika zapravo nema dobru luku, luka je ušće Riječine. A kad god su velike kiše, onda je Riječina out. Znači, bili su veliki problemi sa vezanjem i sidenjem brodova, a Martišnica je puno povoljnija luka. I naravno, osim što je zaklonjena od vjetrova, je i naravno ima, to je ušće Draškoga potoka, što znači da ima stalni izbor pitke vode. A s druge strane, fortifikacija nema jer je strma padina prema Sušačkoj dragi, a Sušačkom dragom prolazila je trasa rimske državne ceste, Tarsatike i Senije. I dan danas tuda prolaze, naravno, svi prometni pravci, željeznička pruga, autocesta, Karolinska cesta s kraja 18. stoljeća koja je išla trasom, naravno, rimske ceste i tako dalje. Mi su bili najveći neprijatelji. Rimska država se urušila iznutra. Barbari su samo bili jedan od okidača. U ovom slučaju ovdje je to refugijalni tip kastela, znači prostor koji se štiti, koji je bio namijenjen sklanjanju i zaštiti lokalnog stanovništva koje je živjelo dolje, niže, na području Kostrene, znači Šodići. Tamo je bila velika rimska vila, nedaleko marketa Vodokomercovog dolje niže, uz cestu, pa Sveta Lucija, opet na rimskim ostacima, i najveća koncentracija nalaza je sam Urinj. To je nestalo ispod, naravno, rafinerije nafte, izgradnje rafinerije. Inače, kad je napušteno za sve? Ne znamo. Vrlo malo nalaza ima. Da li to su takvi mali fragmenti da je to teško reći? Materijal je 3., 4., 5. stoljeće, isto kao i Tarsatika. I svi ti elementi, ovo preko se vidi, Sveti križ, vežica, to je gradina iz Liburnskog vremena i Rimske republike. Preko je Gradišće, Veli vrh, Pulac, ono tamo je kapela gore na kraju Veloga vrha. Tu desno malo je gradina Orlac, znači to ne vidi se tu od ovog grmlja, iza Buzdohnja, znači to je ta nekakva relacija ovdje na ovome dijelu. Neko. I kad se završi s radovima, kad se to predviđa negdje? Ova faza sada, za nekoliko dana, a u planu je da završimo za 3 godine cijeli sklop, da to krene u nekakvo hortikulturno uređenje, postavit će se signalizacija, nepokretna signalizacija preko mobilnih aplikacija, arhaoskop,
ide izdavački dio, znači pisani vodiči koji su na razini Hrvatske i Slovenije, znači jedinstveni, višejezični, tako da će ovaj lokalitet ući u tu jednu priču od Ljubljane do Riječkog zaljeva, to ide kao jedinstvena priča. Klaustre, koja je znači bio obrambeni sustav, utvrda i zatvarača, to nije limes tipa Hadrianovog zida ili Trajanovog limesa Veranskog zida, gdje je kontinuirani zid, nego je to sustav koji je maksimalno koristio prirodne elemente krajolika. Znači, na području kanjona Riječine nema fortifikacije limesa, je to prirodna brana, ali ide od izvora Riječine dalje prema Studeni i gore vrh, dalje ide gore prema planinskom području, isto tako i na području Čabalsko-Prezidske kotline, isto tako imamo taj jedan zatvarač, znači se gdje god je netko mogao provaliti ili proći, su napravljene te nadzorne točke. A šta je to u stvari najistočnija točka sada ili? Sada da. Druga takva još veća utvrda je zapravo cestovni kohortni kastel Gradina iznad Pasjaka. Nekoliko stotina metara s hrvatske strane od današnjeg graničnog prijelaza Pasjak. Ali njega nećemo raditi sada u ovom dijelu, iako su tamo četiri kule konzervirani dio zidina. On je 400 metara opsega zida i on je još jači. Zidine na Pasjaku su od lica do lica širine 3 metra. I tamo smo našli svojedobno i neke ostatke, najvažniji su, našli smo nekoliko kovanica antičkih koji potvrđuju da se cijela priča počela tamo graditi 260. godine nakon Krista. A ovdje su ta oštećenja zbog bombardiranja? Drugi svjetski rat, velikih operacija, ovo je naravno dijelom je, samo lokalitet je dijelom prerovan sadnjom stabala pred Drugi svjetski rat. A onda kasnije, tijekom drugog rata, različite vojske, Talijani, Njemci, ovdje kopaju rovove, grade bunkere. I naravno, kao jedna od utvrda koja je bila u funkciji obrane rijeke, zaštite rijeke, riječkog, njemačkog garnizona, tu su bile žestoke borbe krajem Drugog svjetskog rata, tako da se točka po točka, rov po rov, bunker po bunker osvajao i tu su bile velika razaranja. Tako da i dan danas se nalazi na dijelove granata, na metke i na tako, tu da tako kažem, vojnu galanteriju. Nakon toga više nije bilo ništa, osim što je vegetacije bilo zapravo osim borova puno manje, jer su nekad, hvala Bogu, pasle i koze. Ovdje koza više nema, tako da imamo veliki problem. Dobro bi nam došlo jedno stado koza da tu stalno boravi, da nam čisti tu ostrugu i taj korov koji ovdje intenzivno raste. A Slovenci su i angažirali koze, nisu li? Ja mislim da jesu, da, na nekim dijelovima. A to je pitanje interesa lokalne zajednice. Da li će netko imati neku ovdje proizvodnju? Lokalitet je sam u vlasništvu općine Kostena, tako da nije problem. Ovdje u neposrednoj blizini je trim staza koja se sada u zadnje vrijeme intenzivno obnavlja i revitalizira, tako da ovo postavlja jedan zeleni kutak neposrednoj blizini grada. Ne, znači i za mountain bike, i za šetnje, planinaranje, za šetnje sa psima, sa djecom. Tako da jednostavno imate vrlo blizu grad, a vrlo blizu i nekakav jednu zelenu oazu. Znači, možemo ih pozvati, jel? Riječane da dođu. Da. Dođite kad završimo radove. Ne dirajte zidove. Bez mina.